Tuzla se ubraja među 36 jedinica lokalne samouprave u Bosni i Hercegovini koje su potpisale sporazum gradonačelnika za klimu i energiju, kao i usvojile akcione planove održivog upravljanja energijom i prilagođavanja klimatskim promjenama. Riječ je o strateškom dokumentu koji postavlja temelje za mjere koje je neophodno poduzeti kako bi se ublažile posljedice klimatskih promjena, a s ciljem smanjenja emisije stakleničkih plinova za 40% do 2030. godine. Jedna od utvrđenih mjera je smanjenje potrošnje energije upotrebom obnovljivih izvora ili energetskom efikasnošću. Esmir Spahić, šef odjeljenja za razvojno planiranje i upravljanje razvojem grada Tuzle. Mi smo u saradnji sa UNDP-em u proteklom periodu razvili akcioni plan energetske efikasnosti i prilagođavanja klimatskim promjenama, skraćeno SECAP. To je jedan vrlo važan dokument za grad Tuzlu jer predstavlja niz planova i aktivnosti koje će grad Tuzla u narednom periodu realizovati u oblasti energetske efikasnosti. Pored toga, grad Tuzla je u saradnji sa ekspertima koji je angažovao UNDP razvio još jedan dokument, razvojni dokument. Radi se dakle o studiji energetske efikasnosti stambenog sektora, sektora zgradarstva, koji je također dokument vrlo važan za grad Tuzlu, jer su u okviru tog procesa i realizacije izrade dokumenta definisani svi bitni aspekti vezano za stambeni sektor, odnosno zgradarstvo. To će nam u budućnosti otvoriti priliku da grad Tuzla može aplicirati na sve dostupne javne fondove, kako u Bosni i Hercegovini, tako i na međunarodne fondove, iz kojih ćemo tražiti i pronalaziti sredstva za implementaciju projekata koji se tiču unapređenja u sektoru zgradarstva. Kada je riječ o Bosni i Hercegovini, postoji značajan prostor za unapređenje i ostvarivanje ušteda u oblasti potrošnje energije. Studijom je utvrđeno, na primjer, da u sektoru zgradarstva da je potrošnja energije 2 do 3 puta veća u odnosu na iste stambene sektore ili zgradarstvo u zemljama Evropske unije. Tako da možemo zaključiti da je veliki prostor za unapređenje, za stvaranje ušteda i za bolje i efikasnije korištenje energije. To nam je naravno na kraju krajeva i cilj, i krajnji cilj je da se stvori što ugodniji ambijent za život građana u Tuzli, pa ćemo sigurno realizacijom tih projekata raditi na tome. Na infosesiji kojoj su prisustvovali brojni građani, predstavnici zajednica etažnih vlasnika i pružaoci usluga, predstavljeni su rezultati studija zajedno sa financijskim mehanizmima razvijenim za naš grad unutar ovog projekta.